Zvanična predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova saopštila je da Zapad veštački odugovlači rat u Ukrajini. Zapad nastavlja da eskalira situaciju, veštački odugovlači specijalnu vojnu operaciju pružajući Kijevu ne samo vojnu pomoć, već i naravno političku podršku, rekla je Zaharova. Ona je napomenula da je odluka samita Evropske unije da se Ukrajini dodeli status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji još jedan primjer delovanja zapadnih režima da razviju teritoriju Ukrajine i koriste zemlju kao oruđe za obuzdavanje Rusije. Na samitu Evropske unije 23. juna dogovoren je status kandidata za pridruživanje Ukrajine i Moldavije. Odluka Bugarske da protera ruske diplomate doneta je na zahtjev spoljnih sila, tvrdi Zaharova. Ovo nije urađeno u interesu Bugarske, niti u interesu građana Bugarske. To je urađeno po naređenju spoljnih snaga, rekla je Zaharova. Prema njenim rečima, ove specijalne sile pod lažnim izgovorima nastoje da izigraju zemlje Evrope sa Rusijom, cinično manipulišu nesamostalnim vladama i političarima. Ranije se saznalo da Bugarska proteruje 70 ruskih diplomata i tehničkog osoblja ruske ambasade.